Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi nastavljamo da analiziramo izbore u Srbiji i pokušat ćemo da odgovorimo na jedno od krucijalnih pitanja, a to je šta se krije iza susreta Vučića i Đilasa. Pre nego što nastavimo s epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Kao što je većini vas poznato, pre dva dana došlo je do susreta između predsjednika Republike Aleksandra Vučića i lidera opozicione stranke Dragana Đilasa. Mnoge je ovaj susret iznenadio, zapravo neprestano su u javnosti priča šta se krije iza ovog susreta. Jedni i drugi su imali teške reči upućene u etar zadnjih 10 godina. Opozicione, dakle, ličnosti kojima je okružen Dragan Đilas, a i on sam, su Vučića nazivali diktatorom, autokratom, čovjekom koji je odgovoran za urušavanje, socijalno urušavanje i ekonomsko zemlje, dok su provladini, dakle, i režimski tabloidi i mediji optuživali Dragana Đilasa da je nezakonito došao do 619 miliona evra. I nakon svega toga, iz nebuha došlo je do susreta ova dva političara. Mnoge je to iznenadilo i postavlja se jedno pitanje, šta se krije iza tog susreta. Pokušat ćemo u nekoliko odgovora i u nekoliko teza da dokučimo ovaj problem. Prva stvar može da se odnosi na spoljnu političku situaciju. Srbija je jedina zemlja, kao što je poznata u Evropi, koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Možda je ovo pritisak od strane Escobara i Hila, dakle, da se pro evropske snage udruže, da skrajnu uticaj opozicionih stranaka koje su proruski nastrojene i da u nekoj budućoj konstelaciji formiraju vlast. To bi bilo zaista neverovatno s obzirom na ambivalentnosti koje vladaju između Vučića i Đilasa, ali poznavajući situaciju u Srbiji, ne je nemoguće. Druga teza je da je ovo samoinicijativni potez Đilasa kako bi se pozicionirao unutar opozicije kao dominantna politička ličnost, iako u parlamentu neće imati veliki broj svojih poslanika, nekih 17 ili 18, što je ni 10% onoga što će imati SNS, na ovaj način kao pokušava da na prepad postane stožer oko koga bi se okupljale neke buduće opozicione snage, koje bi u ovom susretu mogli da vide neku tačku dodira za budućnost. Treća teza, najmanje verovatna, ali ne i nemoguća, je da je zapravo Đilas sve vreme izigravao trojanskog konja, kao i Saša Janković pre njega, i da je ovo došao trenutak kada se on aktivirao kako bi doneo prevagu SNS-u u Beogradu. Prosto, SNS nema samostalnu većinu u gradu, a grad je izvor svih prihoda, dakle i svih važnih projekata, tako da bi Dragan Đilas mogao da odigra ključnu ulogu u ponavljanju izbora koji bi išli na ruku samo Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Nešto od ovoga je sigurno istina. Ono što je prava istina znaćemo vrlo brzo. Pišite u komentarima vaše sugestije, vaše mišljenja i vidimo se uskoro. Pozdrav!